dolazi Ibnu Abbasu čovjek, prenosi to njegov najbolji učenik Ata. Kaže, o Amidžiću Allahu poslanik, ja sam prosio jednu ženu, pa je odbila da se uda za mene. Pa je došao drugi prosas da je prosi, pa je pristala. Kaže, pa se u meni probudila ljubomora, pa sam otišao i ubio je. Ima li, kaže, za mene pokajanja? Pogledajte šta ga pita ovaj veliki, najveći tumač Kur'ana i najveći pravnik. Kaže, jel ti majka živa? Kaže, nije. Kaže, onda se pokaj Allahu i idi čini dobrih dijela mnogo. Kaže, Ata, ovaj učenik, pa je izišao čovjek. Pa sam ja rekao Ibnu Abbasu, kaže, zašto si ga pitao je li mu majka živa? Kaže Ibnu Abbas, tako mi Allah, ne znam da postoji bolje djelo s kojim se čovjek može približiti svome gospodaru od dobročinstva prema majci. Zato ako hoćeš da se približiš svome gospodaru, traži takva djela koja će uzrokovati ti Allah oprosti grijehe. U drugom hadisu, ovo je bila predaja od Ibnu Abbasa, Allahom poslaniku dolazi čovjek. Kaže, Allahom poslaniću, uradio sam velik grijeh. Ima li meni pokajanja i teube ikako? Pa kaže Allahom poslanik, jel ti majka živa? Kaže, nije. Je li ti, kaže, živa tetka po majčinoj strani? Kaže, jest. Idi, kaže, i čini joj dobročinstvo. Allahu akbar. Pogledajte koliko pravo islamu ima tetka. Da čovjek ima veliki grijeh dobročinstvom prema tetki, kod Allaha, ako Bog da će mu biti oprošten taj grijeh.